Dr. Edmond Offerman je nizozemski naučnik i filantrop. Dugi niz godina bavi se eksperimentalnom fizikom na prestižnim evropskim i američkim univerzitetima. Dao je ogroman doprinos za rekonstrukciju i revitalizaciju Trebevičke žičare, ali i brojnih drugih turističkih i obrazovnih institucija u Bosni i Hercegovini. O njegovim vezama sa Sarajevom, obrazovnom sistemu na Balkanu i izdvajanjima za nauku i tehnologiju, za Al Jazeera govori Edmond Offerman. Oni pobjeđuju utorak u 21:30 na Al Jazeera.